Lijep pozdrav svima i dobrodošli u pregled sedmice. Real poslao prvu ponudu za Edena Hazarda. Bayern spremio tri velika transfera. Barcelona spremila prvu ponudu za Luku Jovića. Zidane zatražio od uprave da mu dovedu Sadija Manea. Iza nas je dosta mirnija fudbalska sedmica, odnosno prethodnu, s obzirom da se završila evropska takmičenja, odnosno trenutno imamo malu pauzu, a igrači su otišli u reprezentacije. Pa idemo najprije pregledati ligaške rezultate. Manchester City ove sedmice nije igrao ligašku utakmicu, ali je odigrao Liverpool, koji je upisao tešku pobjedu na gostovanju kod Fulema rezultatom 1:2. Tako da je sada Liverpool ponovo prvi sa utakmicom više. Paris Saint-Germain je ovog vikenda upisao novu pobjedu, a oni su slavili u derbiju protiv Marseja rezultatom 3:1. Veliko iznenađenje ove sedmice imali smo u Italiji. Juventus je upisao prvi poraz u seriji i to kod Genoa rezultatom 2:0. Međutim, ovaj poraz ni najmanje nije ugrozio prvu poziciju Juventusa. U Bundesligi se nastavlja utrka za titulu između Dortmunda i Bayerna. Borussia ove sedmice upisala tešku pobjedu na gostovanju kod Hertha rezultatom 3:2, dok je Bayern drugi put za redom upisao pobjedu od 6:0 protiv Mainza. U Španiji polako titulu osigurava Barcelona, koja se nakon ovog kola udaljila od Atletico Madrida na 10 bodova. Katalonci su ove sedmice slavili protiv Betisa rezultatom 4:1 uz maestralan hat-trick Lea Messija. To bi bilo to što se tiče rezultata, sada prelazimo na ostale vijesti svijeta fudbala. Prema pisanju engleskih medija, Arsenal je u potrazi za nasljednikom Mesuta Ezila, a to bi trebao biti njegov sunarodnjak Kai Havertz. Radi se o igraču koji ima samo 19 godina te koji nastupa za Bayer Leverkusen. Njegova vrijednost na tržištu se procjenjuje na oko 60 miliona eura, a još uvijek nije poznato koliko Arsenal sprema izdvojiti za njegove usluge. Iako se mjesecima piše o velikom interesu Uniteda za Gareta Bale-a, ESPN ove sedmice prenosi kako United odustao od Velšanina. Navodno oni nemaju namjeru kupiti Bale-a, pa se tako Real našao u novim problemima jer ga ni Zinedine Zidane ne želi u klubu. Vlasnik Tottenhama Daniel Levy ove sedmice zaprepasio fudbalsku javnost tako što je odredio cijenu za Christiana Eriksena, a radi se o astronomskoj cifri od 250 miliona eura. Za Eriksena je do sada najveći interes pokazao Real Madrid, ali naravno da oni nisu spremni isplatiti ovu cifru. Međutim, treba uzeti obzir da Eriksenov ugovor ističe 2020. godine, tako da bi on narednog ljeta mogao napustiti Tottenham kao slobodan igrač. Real je ove sedmice poslao prvu ponudu za Edena Hazarda, koja je navodno šokirala sve u Chelsea, jer se radilo o ponudi koja iznosi samo 80 miliona eura. Chelsea je ovu ponudu Reala doživio kao uvredu, te oni smatraju da Hazard vrijedi minimalno 100 miliona eura. Pregovori između dva kluba se nastavljaju. Nakon ispadanja iz Lige prvaka, Bayern najavio najveća ulaganja u historiji kluba. Već su dogovorili transfer Benjamina Pavara, a njemački Bild ove sedmice prenosi kako su dogovorili još tri transfera. Najprije je dogovoren transfer Lukasa Hernandeza iz Atletico Madrida, koji stiže u Bayern za 80 miliona eura, a navodno je Bayern već uplatio Atletiku 40 miliona eura. Drugi transfer koji je Bayern navodno dogovorio jeste transfer Nicolasa Pepea iz Lila, a on bi trebao stići za 80 miliona eura. Treći na listi jeste igrač Red Bull Leipziga Timo Werner, koji bi u Bayern trebao stići za 60 miliona eura. Veliki sastanak je ove sedmice obavljen u Milanu između čelnika Intera i Icardija. Navodno je došlo do dogovora te pomirenja između dvije strane, pa bi se tako Icardi nakon reprezentativne pauze trebao vratiti na utakmice. On je posljednji meč za Inter odigrao čak 9. februara protiv Parme. Iako za sada imaju perfektnu sezonu, Barcelona uveliko radi na pojačanjima za narednu sezonu. Nakon što su dogovorili transfer Frenkija de Jonga iz Ajaxa, na dobrom su putu da završe transfer i njegovog sunarodnjaka i suigrača De Ligta. Između klubova već navodno postoji usmeni dogovor, te ostaje još samo da se dogovore o cijeni za igrača. A prema pisanju brojnih medija, cijena ne bi trebala iznositi preko 60 miliona eura. A pored De Ligta, skauti Barcelone uveliko prate i Luku Jovića, te su prema pisanju španjolskih medija iz Barcelone spremili i prvu ponudu za ovog igrača. A ona bi navodno trebala iznositi 50 miliona eura. Svima je jasno da se Zinedine Zidane vratio u Real Madrid jer su mu obećana velika pojačanja. A on je već u drugoj sedmici u Realu zatražio jedno veliko pojačanje od uprave. Radi se o igraču Liverpoola Sadiju Maneu. France Football prenosi kako bi Zidane radije vidio njega u dresu Real Madrida nego Neymara, Mbappea ili Edena Hazarda. Međutim, svakako da je veliki problem za Real to što Mane ima ugovor sa Liverpoolom do 2023. godine, te što je jedan od ključnih igrača u tom klubu. Iz Reala su za Senegalce spremni ponuditi oko 100 miliona eura, dok iz Liverpoola poručuju kako ni za koje pare neće prodati Manea. Međutim, slične izjave su davali i prošle godine u slučaju Filipe Coutinho, pa je samo nekoliko mjeseci kasnije došlo do transfera u Barcelonu. Raspet ove situacije svakako očekujemo na ljeto. Disciplinska komisija UEFA ove sedmice izrekla kaznu Cristiano Ronaldo. Iako je u razmatranju bila i suspenzija od nekoliko utakmica, na kraju Ronaldo kažnjen samo novčanom kaznom koja iznosi 20.000 eura. Istu kaznu dobio je i Diego Simeone, s obzirom da su njih dvojica imali potpuno iste proslave pogotka. To bi bilo to što se tiče pregleda sedmice, a idemo sada vidjeti ko je to igrač sedmice. Igrač pregleda sedmice prema većini vaših glasova jeste Cristiano Ronaldo, koji je postigao hat-trick u pobjedi Juventusa protiv Atletico Madrida. Za novog igrača sedmice možete već sad glasati u komentarima te lajkovati komentare ostalih osoba. Idemo sada na centralno pitanje. Ko je glavni favorit za osvajanje Lige prvaka? Ove sedmice u glasanju su učestvovala 2340
53 glasača, dva kluba koja su dobila najviše glasova jesu Barcelona 38% te Juventus 35%. A centralno pitanje za narodnu semicu glasi: koje veliko pojačanje je potrebno Real Madridu? Link za glasanje imate u deskripciji, glasati možete kao uvijek do narodnog petka kada si narodni put gledamo, a do tada veliki pozdrav!